Lijep pozdrav iz Dnevnika, izdvajamo. Novog uređaja za radioterapiju u UKC-u Tuzla još nema. Pacijenti na čekanju. Strah za život ili strah od smrti. Ne znam šta je gore. Kako se vi borite? Pa, teško. Teško. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine izdvojila 10 miliona maraka za Fond solidarnosti, a potrebno 70. Počela isplata invalidnina u Federaciji Bosne i Hercegovine. Potpisani ugovori za sufinansiranje izgradnje spomen obilježja u Tuzlanskom kantonu. Do sada je ministarstvo učestvovalo maksimalno do 10.000 konvertibilnih maraka, ove godine je taj iznos povećan na 15.000 konvertibilnih maraka. Gledate Dnevnik televizije Slon. U Tuzlanskom kantonu je 106 onkoloških pacijenata. Novog uređaja za radioterapiju u UKC-u Tuzla još nema, pa mnogi čekaju na radioterapiju ili su je počeli primati u drugim bolnicama. Za ovakvo stanje nadležni krive proces javnih nabavki. Pacijenti i njihove porodice ne znaju šta je teže, strah za život ili strah za smrt. Na radioterapiju u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla više od 2 mjeseca čeka Amilina majka. Operisana je 25. augusta, neko vrijeme se osjećala dobro, ali se stanje posljednjih dana pogoršalo. Majci nije dobro, ona ima vrtoglavicu, ne može da jede, ne može da hoda. Došli smo ponovo, uradili smo CT i šta smo dobili, rak se ponovo vratio. Zašto? Zato što se žena nije pravovremeno zračila. Terapije nema jer postojeći linearni akcelerator nije u funkciji. Nabavka novog je planirana, prvobitno raspisan tender 30. marta, ali je Ured za razmatranje žalbi poništio taj proces. Posljednji raspisani međunarodni tender je 23. oktobra. U ovoj zdravstvenoj ustanovi proces javnih nabavki krive za trenutno stanje. Nisu bili spremni ići u pregovarački postupak za nabavku aparata. Ovo je bio jedini ispravan zakonski put i mi smo se odlučili ovdje da poštujemo zakon. Ja znam da pacijentima koji zahtijevaju radioterapijski tretman ništa ne znači je li u zakonu ili van zakona, međutim, ni jedan drugi postupak mi nismo željeli da prihvatimo na svoju odgovornost. U UKC-u uvjeravaju da pacijenti ne umiru jer im nije pružen radioterapijski tretman. Terapije primaju u drugim bolnicama. U ovoj sedmici je povećan broj pacijenata iz Tuzlanskog kantona u kantonalnoj bolnici Zenica. Tako da ćemo ovi pacijente koji su nekom, ajmo reći, suboptimalnom vremenu, znači čekaju od 2 do 3 mjeseca, u narednih mjesec dana će započeti sa tretmanom. Tome se nada i Amila. Za radioterapiju njene majke dobili su saglasnost bolnice iz Mostara, u kojoj je na pregled trebala danas. No u međuvremenu, tokom sedmice, imala je nove operativne zahvate, pa ova porodica s ljekarima nastavlja borbu za njeno ozdravljenje. Strah za život ili strah od smrti. Ne znam šta je gore. Kako se vi borite? Pa, teško. Teško je bilo i Fahrudinu Sinanoviću prije nekoliko godina, kada se njegova kćerka borila za život. I tada uređaj za radioterapiju često nije radio, o čemu je pisao na društvenim mrežama, što je bio vapaj upućen tadašnjem direktoru UKC-a Tuzla. Priča nam da je njegov javni istup tada urodio plodom. Više ljekara se uključilo u priču i popravljen je uređaj. Kćerka je izliječena, ali ga žalosti da se i danas onkološki pacijenti suočavaju s ovim problemom.
Taj problem se vuče i dalje, jeste naravno, e sad je jedino, vjerujte sad, onaj neka šuhva što kažu nam ljudi, koliko je taj aparat bio ispravan, koliko je sad, pogotovo što govori, vraćaju se na tu tehničku ispravnost aparata, ali hvala Bogu, eto, na tom PET skeneru moje ćerke je pokazan negativan, dobar nalaz posle zračenja. U dobar ishod, nakon što majka krene sa radioterapijom, vjeruje Amila. Nada se da će biti na hitnoj listi za tretman u nekoj bolnici u Federaciji Bosne i Hercegovine, dok novi uređaj ne bude u kantonu u kome živi. Onkološki pacijenti često trebaju skupe lijekove koji su mnogima nedostižni. Zbog toga na nivou federacije postoji fond solidarnosti koji bi trebao te lijekove plaćati. Međutim, to u praksi nije tako jer fondu nedostaje novca. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je nedavno za finansiranje fonda osigurala 10 miliona maraka, a potrebno je 70 miliona. Zbog toga je federalna vlada pozvala kantonalne vlade da iz svojih budžeta izdvoje ostatak novca, naročito oni kantoni koji su ostvarili suficit. Tako bi, navode iz vlade federacije, pomogli u rješavanju problema liječenja pacijenata oboljelih od karcinoma. Međutim, mi nemamo zaista zakonskog uporišta za donošenje bilo kakve odluke niti vlada, niti Zavod zdravstvenog osiguranja. Podsjetit ću prisutne da je prilikom formiranja institucije Fonda solidarnosti definisano i način kako se on finansira. Dakle, finansira se na način da se iz sredstava doprinosa obezbeđuje jedan dio sredstava, 50%. U drugom stavu se govori da ukoliko god se prikupi sredstava po tom osnovu, federacija dužna iz budžeta također da transferira sredstva u Fond solidarnosti. Dakle, to je isključiva obveza vlade federacije i ovaj zaključak, koliko god onaj bio u smislu da pomogne, mi iskazujemo empatiju, podržavamo ono što jeste krajna intencija, međutim ne postoji zakonski ispravan put da mi sredstva obezbedimo za taj nivo. U toku je velika humanitarna kampanja I ti možeš biti ta osoba, kroz koju se prikuplja novac za onkološko odjeljenje u Tuzli. Kampanja je pokrenuta na internetu, a u dva dana prikupljeno je oko 100.000 maraka, iako je cilj bio 70.000. Ovoj akciji pridružio se i grad Tuzla, iz čijeg budžeta će biti izdvojeno 10.000 maraka. Sva sredstva će biti utrošena na uređenje onkološkog odjeljenja, koje godinama nije uređeno. U ovu veliku akciju koju su pokrenuli Tuzlak Mirza Mustafagić u saradnji sa Fondacijom Tuzlanske zajednice, uključili su se brojni građani iz cijele Bosne i Hercegovine i regije, a podršku sada pružaju i lokalni nivoi vlasti. Počela je isplata invalidnina u Federaciji Bosne i Hercegovine. Radi se o invalidninama za ratne vojne invalide, porodice poginulih boraca te nositelje ratnih priznanja. Također su osigurana sredstva za isplatu civilnih invalidnina, tuđa njega i pomoć, i invalidnina za civilne žrtve rata. Nalozi za isplatu su jutros upućeni prema bankama. A spreman je i novac za isplatu oktobarskih naknada za 1440 roditelja njegovatelja u federaciji, a isplata počinje od sutra. Isplate će od ovog pa i svakog narednog mjeseca biti istog datuma, odnosno 10. u mjesecu. Sutra je posljednji dan kada se građani mogu prijaviti na javni poziv za dodjelu sredstava Evropske unije energetsko siromašnim domaćinstvima. Kroz ovu pomoć bit će raspodijeljeno više od 60 miliona maraka na nivou cijele federacije. Oni koji ostvare pravo dobit će najviše 600 maraka. Koliko prijava je zaprimljeno do danas, ali i ko sve ima pravo na ovu pomoć, zna naša Edina Rizvić. Javni poziv za dodjelu sredstava Evropske unije energetski siromašnim domaćinstvima otvoren je 23. oktobra. Od tada do danas upisana je 141.571 prijava za izbor domaćinstava, odnosno 281.302 osobe. Javnim pozivom obuhvaćene su 4 kategorije društva, i to korisnici stalne novčane pomoći, domaćinstva u kojima žive djeca koja su korisnici dječjeg dodatka, penzioneri,
čija penzija nije veća od zagarantovane za decembar 2022. godine i domaćinstva u kojima je jedno ili više maloljetne djece uslijed smrti roditelja ili nepoznatog identiteta drugog roditelja žive samo sa jednim roditeljem koji nema primanja ili čija plata ne prelazi iznos minimalne plate koja iznosi 534 konvertibilne marke. Za prijavu je neophodan prijavni obrazac koji je dostupan na web stranici resornog federalnog ministarstva, zatim u šalter sali gradske uprave. Također neophodan je i ovjeren CIPS obrazac, zatim kopija bankovnog računa te kućna lista koju možete preuzeti u šalter sali gradske uprave. Gledajući po kategorijama, najviše prijava odnosi se na treću kategoriju i to 99.008 osoba, dok je najmanje upisanih prijava domaćinstava koja spadaju u četvrtu kategoriju. Najviše prijava podneseno je u Zenici, zatim Novom gradu Sarajevo, Tuzla, Travnik i Visoko. Plan je da do kraja novembra bude i isplaćena pomoć energetsko ugroženom stanovništvu. Transparency International Bosne i Hercegovine smatra da je izvještaj Evropske komisije pokazao da Bosna i Hercegovina u proteklih godinu dana nije ostvarila nikakav napredak u borbi protiv korupcije i vladavini prava. Jedan od uslova bio je i usvajanje zakona o sprečavanju sukoba interesa koji nije usvojen ni na nivou Bosne i Hercegovine niti federacije, a čak su napravljeni, kako kažu, i dodatni koraci unazad nedavnim izmjenama ovog zakona u Republici Srpskoj. Dodaju i da je izostalo usvajanje dva sveobuhvatna zakona o reformi pravosuđa, a to su novi zakon o VSTV-u i zakon o sudovima Bosne i Hercegovine, što se također nalazi među osam uslova za kandidatski status, ističu iz Transparencija Bosne i Hercegovine. Ugovor o dodjeli sredstava u svrhu sufinansiranja troškova u izgradnji spomen obilježja poginulim pripadnicima Oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine potpisan je danas. Javni poziv je bio ponovljen zbog nedovoljnog broja urednih prijava, a sredstva su dobila četiri općine. Potpisivanje ugovora upriličeno je u Ministarstvu za boračka pitanja Tuzlanskog kantona, koje je i raspisalo ovaj poziv. Moram napomenuti da smo u ovoj godini izvršili podizanje iznosa sredstava koje je ministarstvo do sada finansiralo, odnosno sufinansiralo. Dakle, do sada je ministarstvo učestvovalo maksimalno do 10.000 konvertibilnih maraka, ove godine je taj iznos povećan na 15.000 konvertibilnih maraka. Zahvaljujemo se Ministarstvu za boračka pitanja Tuzlanskog kantona koji evo zajedno sa lokalnom zajednicom prepoznaju i njeguju tradiciju i ne daju da se zaboravi ono što se desilo u vrlo bliskoj prošlosti. Da se ne zaboravi i da mlade generacije nastave njegovati tradiciju i čuvati ono najsvetije, a to je država Bosna i Hercegovina. Nakon više slučajeva trovanja mineralnom vodom Romer Quelle i Coca-Colom u Hrvatskoj, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine je zadužilo Agenciju za sigurnost hrane da pripremi i dostavi informaciju o sigurnosti mineralnih voda i gaziranih napitaka na tržištu naše zemlje. Agencija za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine ranije je zatražila od inspekcije nadzor u ovoj oblasti. A u nastavku izdvajamo neke od najčitanijih vijesti sa portala rtvslon.ba. Izdvajamo vijest o objavljenoj rang listi kandidata koji su se prijavili za članove Zdravstvenog savjeta grada Tuzla. U ovom članku nalazi se kompletna lista. Između ostalih izdvajamo i vijest o 30. godišnjici od rušenja Starog mosta u Mostaru. U članku možete pogledati i video koji je tada zabilježen. Iz kulture možete čitati najave događaja u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona Tuzla, koji će u naredna tri dana biti mjesto promocija tri knjige. Iz rubrike sporta izdvajamo vijeste da su rukometaši Slobode savladali ekipu Hercegovine. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine večerašnjom utakmicom protiv selekcije Crne Gore
započinje nastup u kvalifikacijama za Eurobasket 2025. Zmajice već u prvom kolu igraju protiv favorita grupe H ekipe koja je zauzela 7. mjesto na ovogodišnjem evropskom prvenstvu u Sloveniji. No selektor Miloš Pavlović, koji se prihvatio nezahvalnog zadatka podmlađivanja BH reprezentacije, poručuje kako predaja nije opcija. Utakmica BH Crna Gora igra se na Iliđi u 20 sati. U nastavku dnevnika informacija o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom 10.11. petak na području grada Tuzla u naseljima Potočka Mahala, Trakilovići, Kovačica, Kovačevo selo, Gornja Tuzla, Dragčin, te ulice Aci Saračevića, Meldina Hajdarevića, Bosanska, Hadži Huseinova Mahala, Uzeira Mehičića, Balibegova Mahala i trg doktora Mehmeda Husein Efendića u vremenu od 8.30 do 15.30. U ulicama Bukinska i 18. Hrvatske brigade broj 1, 3 i 5 u vremenu od 9.30 do 15.30. U naseljima Bečarevac, Donja Grabovica u vremenu od 8.30 do 10 sati. Općine Sapna u naselju Kovačevići u vremenu od 9 do 14 sati. A kakvo nas to vrijeme sutra i narednih dana očekuje, pogledajte u vremenskoj prognozi koja slijedi. Tokom dana u Bosni i Hercegovini sunčano uz umjerenu oblačnost. Maksimalna temperatura zraka u Tuzli bila je 12 stepeni. Sutra će biti za 1 stepen niže uz kišu. Ovo su temperature zabilježene u ostatku kantona. Sutra će u nekim dijelovima biti nešto niže temperature. I u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine danas je bilo slično vrijeme. Sutra će biti sunčano uz umjerenu oblačnost. Naredna tri dana bit će kišovito uz niže temperature. Biometeorološka prognoza za sutra je povoljna. Većina populacije će biti boljeg raspoloženja, a tegobe kod osjetljivih osoba djelimično će se umanjiti. I bilo bi to sve u večerašnjem dnevniku. Hvala vam za pažnju i doviđenje.